U saopštenju Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut podsjeća se da je najveći broj obolelih u uzrasnim grupama mlađim od 5 i starijim od 30 godina. Većina obolelih osoba, čak 94%, je nevakcinisana, nepotpuno vakcinisana ili nepoznatog vakcinalnog statusa. Od ukupnog broja obolelih, 33% je bilo hospitalizovano ili je hospitalizacija u toku. Od težih komplikacija malih boginja registrovano je zapaljenje mozga kod jedne i upala pluća kod 266 obolelih osoba. Epidemija je do sada odnela 3 ljudska života, a posljednji smrtni slučaj prijavila je Klinika za infektivne i tropske bolesti u Beogradu kod osobe uzrasta 45 godina iz Beograda. Bolest je laboratorijski potvrđena, a u kliničkom toku je došlo do razvoja zapaljenja pluća. Od početka novembra 2017. godine najviše slučajeva obolelih evidentirano je u Beogradu, Nišu i Kraljevu. Od početka januara 2018. godine epidemija malih boginja prijavljena je i na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, i to na teritoriji grada Novog Sada, grada Subotice i po dva u Rumi i Sremskoj Mitrovici i na teritoriji opštine Vladimirci. Od 9. oktobra prošle godine na snazi su pooštrene mere epidemiološkog nadzora nad malim boginjama na teritoriji Republike Srbije u skladu sa planom aktivnosti za odstranjivanje ove bolesti u Republici. U skladu sa predloženim merama Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, na teritoriji naše zemlje intenzivno se sprovodi vakcinacija svih nevakcinisanih i nepotpuno vakcinisanih osoba uzrasta od navršenih 12 meseci do navršenih 14 godina. Imajući u vidu navedene okolnosti, period zaraznosti i ostvarene kontakte, mere pooštrenog nadzora treba sprovoditi do daljnjeg, odnosno najmanje u periodu dvostruke maksimalne inkubacije od posljednjeg registrovanog slučaja, a u skladu sa parametrima u oceni i proceni epidemiološke situacije u žarištu epidemije, odnosno na teritoriji Republike.